Zabrana ulaska zvaničnicima Republike Srbije na prostor autonomne pokrajine Kosova i Metohije je još jedan dokaz da šiptarsko rukovodstvo beži od dijaloga po svaku cenu. Nakon što su doživjeli fijasko sa svojim pokušajima da nateraju Srbe da kupuju švercovanu robu iz kamiona, sada pokušavaju da kazne Srbe tim što će im zabraniti ili prekinuti vezu sa svojim državnim rukovodstvom. Niko ne može da prekine vezu između Srba sa prostora Kosova i Metohije, njihove vlade i njihovog predsjednika. Ovo nije politika, ovo je odmazda. Ovo je pokušaj da svoj bes iskale na Srbima sa prostora Kosova i Metohije, pokušavajući da prekinu svaku vezu između njih, vlade Republike Srbije i njihovog predsjednika. To jednostavno neće biti moguće i nije moguće. Nikada u tome nisu uspjeli, neće uspjeti ni ovaj put. Ali ovo je test za novu briselsku administraciju. Da li su u stanju da ostvare svoj autoritet, da li su u stanju da obezbede bar elementarno kretanje ljudi kada nisu uspjeli da obezbede kretanje roba. Ja se nadam da će nova briselska administracija napustiti onu praksu saopštenja u kojima obe strane treba da se uzdrže i u kojima stalno pokušavaju da izjednače Srbiju sa šiptarskim rukovodstvom.